finame zvanište za svoje ime. Krilano, evo će biti dobra borba. I ovo će biti nogu drog čelo čelo nema šta. Elvire, sredine, ajde pozdravite se, evo, Reka Bihar, tako je, pozdravite se, pozdravite to publiko, pozdravimo Reka Bihar, odluči ko je bolji, ko je jači. Mihro Pavić, trebate ovdje, Samir Karić, ako mi čuješ ovdje su bili. Gorči, Goro sa Mahudine sedi na varpe i kuka Nelvira Huskarovića su u areni. Vidi sa Mahudine što se raširio oko Benzema. Svaka čast, ima oni princa svoga. Bolje je ono, Ko će samo korida biti kod direktora mjesta industrije Bajera Rudine Hasinića. Kažu i Begzadi činom i mi sa svojom šarom i ne skaljamo se. Dogovorili smo borbu. Trener Kabir pozdravlja i poziva vas sve. Ali imaju tople pozdrave Zemo također. Kako može lijepo za publiku! Dobra borba, sigurno. I sljedeća će biti dobra. Garo, koalicije. Buselji i Pime Dine Remljaka. Odgovori Zorane, koji je? Čuješ da te pita Šavi, odgovori, koji je? Crni. Dobro, neće ja to javno. Pa vredili vam još aplauz za publiku, vredili vam! Dobra je barva između Dare, Samohudina i Sredina Varupe, Trilana, Elvira Huskanovića. Dobra borba. Dobra borba, nema šta. Oba dobra. Biće još jedna korida ove godine i Vozuć, jel tako Murga? Kaže Murga, svi su datumi zauzeti, ja mogu i petkom posle džumi. Tako je radio i prošle, jel prošle godine je bilo petkom? Pretprošle. Dosta korida sam najavio, dosta korida, gdje god budete išli, sretan vam put organizatorima, lijepo vrijeme, dobru posjetu. Napada, napada stalno, Garo sa Mahudine i Sredina Varupe, ne da se Krilan, Jelvira Huskarovića, a dok nije kraj borbe, možemo li još jedno nagraditi ovu borbu, a to je za publiku! Hvala što pratite kanal.
Naši organizatori su napravili sebi tradiciju, ali samo je dovoljno reći, treća nedjelja u devetom mjesecu svake godine tradicija, kaže Zira Ahmić Goduša, prepuštam svome sinu Mensuru, ali tu ću ja malo nadgledati. Sretno Zire, to dolazi 15. ja mislim, jeste 9. ili 17. 17. 9. 17. 10. 9. Mujo Hrvačić i 9. 9. Vlasinje. Dosta ima datuma, dosta korida. Mujo Hrvačić na Vlasinju pravi 9. 9. i 10. 9. te Feriči koridu. Dva dana. Come on!
Vrijeme teče, dobra borba, sigurno i jedan i drugi, pokazali su da su iskusni borci u areni. Hoće li ovdje kondiciona spremnost odlučiti? Ko će prvi popustiti, ko će prvi rikverce uključiti? Da li Krilan ili Garo? A ja ću reći vama, ima vas koji ste danas i po prvi put na koridi, da je najduža borba trajala 3 sata i 5 minuta na Šipovaškim barama, borbe između Mrkonje, tada trostrukog šampiona, trogodišnjeg Grmeća, Safeta Ganibegovića i Bikana, Škrbić Radomira Rađe. Borba počela tačno u 16:00, završena u 19:05 i na kraju nije bilo pobjednika. E, da vidimo sada. Šta kaže Zoran? Oba su od tebe. Pitao te je jedan malo prije, koji bi volio da pobjediš? Neće odbiti Zoran. Čuo sam. Ali Hara i Nerko iz Ilijaša spremaju jednu veliku koridu 2 dana u Ilijašu. Zadnja subota i nedelja u 8. mjesecu. 27. i 28. to pada. Sretno momci, već su počeli borbe sklapati. I... šta kaže Zora? Bolji bio i pobjedio. Garo, samo hudi na varupi. Ima jedna lijepa arena, svi ste čuli za Allianz arenu, ali Allianz arena je u Hrustu u Sanskom mostu. 7 je rana, zadnja subota u 7. mjesecu. CAC Ferović sa svojom braćom i prijateljima nas poziva. A zadnja...